Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Prvi koraci ka utvrđivanju posledica NATO bombardovanja po zdravlje ljudi i životnu sredinu u Srbiji su učinjeni. Inicijativa stotinak stručnjaka različitih profila da se formira koordinaciono telo i nacionalna laboratorija kako bi se ispitivale posledice agresije iz 99. godine dobila je podršku predsednika Srbije, potvrdila je Tanja Gu, načelnica klinike za neurologiju Kliničkog centra Srbije i član inicijativnog odbora Danica Grujičić. Početkom oktobra ministri zdravlje životne sredine Zlatibor Lončar i Goran Trivan održat će zajednički sastanak sa članovima inicijativnog odbora o daljoj realizaciji ove ideje. Državno veće tužilaca oglasilo je u listu politika izbor za 57 zamenika javnih tužilaca u javnim tužilaštvima u Srbiji. U Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu bira se 6 zamenika, u drugom i trećem po 3, po jedan u tužilaštvima u Obrenovcu, Mladenovcu, Pančevu, Valjevu, Smederevu, Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici, Bečeju, Subotici, Staroj Pazovi, Kraljevu, Aranđelovcu, Despotovcu, Požegi, Aleksincu, Vladičinom Hanu, Leskovcu, Lebanu, Boru i Prokuplju. Rok za podnošenje prijava je 15 dana od dana objavljivanja oglasa u službenom glasniku Srbije. Bivši direktor policije Milorad Veljović imenovan je za savjetnika predsjednika Republike Srbije za bezbednost, objavljeno je u službenom glasniku. Odluku o imenovanju Veljovića doneo je 15. septembra predsjednik Aleksandar Vučić na osnovu člana 24 stava 3 i člana 28 stav 2 zakona o predsjedniku Republike. Lokalne teme. Sinoć je u holu pozorišta u Staroj Pazovi otvorena 14. opštinska smotra likovnog stvaralaštva. Na smotri učestvuje 31 autor sa 50 radova. Najviše je učesnika iz ULUSPA, zatim iz udruženja Leonarda iz Novi Banovaca, Društva prijatelja dece i mladih, zatim iz umetničkog udruženja Nova Pazova, članovi KUDA Slavko Gajan iz Vojke i KUDA Branko Radičević iz Stare Pazove. Selektor ovogodišnje smotre Marijan Karavla je odlučio da se na zonsku smotru u Sremsku Mitrovicu plasira 18 autora sa 15 slika, jednom skulpturom i jednim reljefom. Umetničko udruženje Nova Pazova u okviru obeležavanja Dana doseljenika organizuje treću umetničku koloniju pod nazivom I ja volim Novu Pazovu. Kolonija je u toku i traje do 21 sat u velikoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Kolonija koja se organizuje pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova okupila je učesnike iz Srema, ali i iz Beograda, Zemuna i Resnika. Odbojkašice Srbije trijumfom su započele takmičenje na evropskom prvenstvu u Azerbejdžanu i Gruziji, pošto su u Gandži u Azerbejdžanu u prvom kolu grupe D savladale Češku sa 3-0 u setovima, a srpska reprezentativka u tekvondovu Milica Mandić osvojila je srebrnu medalju na Grand Prix turniru G4 kategorije u Maroku. Ujedno olimpijska i svetska šampionka osvojila je bitna 24 poena za olimpijsku listu u trci za igre u Tokiju 2020. godine. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno, najniže od 6 do 12, maksimalno od 17 do 21 stepen. Bilo bi to sve u okviru vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.